Ako želimo da nam država prosperira, da se razvija, onda bi svi naši krajevi trebali imati, reći ću barem otprilike jednake javne usluge, a ne da imate veliku razliku u dostupnosti obrazovanja, zdravstva, javnog prijevoza, kulture, sporta u velikim gradskim središtima u odnosu na ona manja. Zapravo tu, s obzirom da mi većinu svojih javnih investicija, pa i dobar dio aktivnosti, financiramo iz EU fondova, trebamo dati jednu puno veću pozornost. Naravno, suradnja lokalne, regionalne, državne i europske razine je izuzetno uvijek važna. Na Europskog odbora regije, kojeg možemo reći da je nekakav mini europski parlament, mislim da sve ove potrebe koje ovdje postoje mogu artikulirati na europskoj razini i možemo ići prema tome da fondove koristimo upravo za to. Za bolje, kvalitetnije javne usluge ovdje. Ono što je program grupacije koje ja pripadam, koje pripada Socijaldemokratska partija, definitivno jest osiguravanje priuštivoga stanovanja, prvenstveno za mlade obitelji, ali i za sve ostale.